Pred odbornicima Skupštine opštine Prnjavor, nakon dopune dnevnog reda od strane načelnika opštine, našlo se 15 tačaka, a usvojeni su svi važni dokumenti. Najburnije rasprave je bilo oko izvještaja o izvršenju programa razvoja sporta na području opštine Prnjavor za 2018. i programu razvoja sporta za 2019. godinu, kao i izvještaju o realizaciji programa za rješavanje pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Između ostalih, usvojen je i plan utroška sredstava od prihoda koji potiču od eksploatacije šuma na području ove opštine. Ono što je posebno važno jeste da je 220.000 maraka planirano za ove namjene, neki 50.000 za nabavku i ugradnju posipnog materijala, negdje 170.000 za asfaltiranje putnih pravaca, upravo u onim mjesnim zajednicama sa kojih je najviše izveženo drvnih sortimenata i naravno tu smo dobili sve neophodne saglasnosti ministarstva prema uputama i šumskog gazdinstva Gradiška po procentima raspodjele i mislim evo da ćemo i ovo sad pokrenuti postupke nabavki čim sezona građevinska dozvoli da će se ovo realizovati na terenu. Ono što je značajno istaći jeste da je Skupština danas usvojila izvještaj o finansiranju, odnosno razvoju, programu razvoja sporta za 2018. godinu, identičan program u smislu realizacije za 2019. godinu, dakle program razvoja sporta za 2019. godinu na području opštine Prnjavor. Ono što je bitno naglasiti jeste da je danas Skupština razmatrala i usvojila izvještaj o rješavanju pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite i s tim u vezi usvojila i program rješavanja pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite za 2019. godinu. Opozicija je kod većine odluka bila uzdržana dok je neke dokumente i podržala. Kako kažu iz SDS-a, najviše upućuju kritiku tokom rada Skupštine, ali sve s ciljem boljeg rada parlamenta. Naravno da mi iz Srpske demokratske stranke ćemo uvijek biti na strani onoga što je dobro da to podržimo, ali isto tako i biti kritični. Najčešće mi smo upravo oni koji najviše kritikujemo u ovoj skupštinskoj sali, a sve u cilju stvaranja nekih boljih, kvalitetnijih rješenja, odluka i funkcionisanja same opštine. Bila je ovo prva skupština opštine Prnjavor u ovoj kalendarskoj godini, a razlog zbog čega je januarska skupština izostala navode da su svi bitni dokumenti kao što su budžet i rebalans budžeta usvojeni zaključno sa 2018. godinom.